Građani moraju posebno da znaju zbog toga što je donet zakon o porezu na imovinu koji je omogućio lokalnim samoupravama da donesu ovakvu vrstu odluke. Zakon o porezu na imovinu je bio krajem decembra i on je jako je kratak rok bio. Mi smo tu odluku doneli zajedno sa budžetom da bi omogućili našim građanima, znači koji se nalaze u građevinskoj zoni, a zemljište je znači šumsko poljoprivredno zemljište, da dođu do 31. januara ove godine, znači 2019. da prijave to svoje zemljište i biće oporezovano po zakonu o porezu na imovinu kao šumsko i poljoprivredno zemljište, ne kao građevinsko zemljište, bez obzira što je u građevinskoj zoni, nego će biti oporezovano kao šumsko i poljoprivredno zemljište. Znači, cena kvadrata tog zemljišta je znatno niža u odnosu na građevinsko zemljište.